Na dnevnom 7. sajmu ekološki zdrave hrane, tradicionalnih proizvoda i turizma nastavljene su danas ispred zgrade Bosanskog kulturnog centra u Kalesiji. Danas su proizvođači izlagali i prodavali svoje proizvode. U okviru sajma održani su i susreti poljoprivrednih škola sa područja Tuzlanskog kantona. Sa ciljem promocije zdrave hrane i proizvodnje po ekološkim standardima Udruženja građana Citizen Kalesija je ove godine organizovao 7. po redu sajam ekološki zdrave hrane. Proizvođači zdrave hrane koji su i proteklih godina bili učesnici ovog sajma, danima unazad su se pripremali kako bi se njihovi proizvodi našli na izložbi koja je prodajnog karaktera. Motiv zašto smo krenuli u ovaj projekat jeste upravo da individualni proizvođači koji proizvode zdravu hranu, znači hranu po ekološkim načelima, plasiraju na neki način i drugim građanima. Znači ono što želimo jeste da spojimo taj ekološki, zdravstveni i socijalni aspekt proizvodnje te zdrave hrane. Zdrava hrana naravno podrazumijeva proizvodnju organske hrane koja ne koristi ove hemijske proizvode, aditive i tako dalje. Sajam je bio i odlična prilika za sklapanje poslovne saradnje sa drugim učesnicima sajma, ali i sa gostima. Sve više danas se i djece rađa bolesnih, tako da smo se odlučili, i sama sam majka, imam djecu, odlučili da što više bavimo se, da proizvodimo domaće proizvode, da prerađujemo. Od uvijek smo proizvodili, ali u zadnje vrijeme smo krenuli u preradu domaćih proizvoda, u domaće sokove, pekmeze, ajvare, da bi naša djeca da ih privučemo da jedu zdravu hranu, da bi živjeli zdravo. Za najuspješnije izlagače proizvođače obezbeđene su vrijedne robno-novčane nagrade, i to po 3 nagrade za svaku kategoriju koje su im dodijeljene danas. Osim što se građanima pruža mogućnost da pokažu javnosti svoje proizvode, osvoje vrijedne nagrade koje će im koristiti u daljnoj proizvodnji zdrave hrane, otvorene su mogućnosti i za sklapanje poslovne saradnje sa drugim učesnicima sajma, odnosno posjetiteljima sajma. Sajam je zvanično zatvoren danas u popodnevnim satima. U Tuzli je danas svečano otvoren prvi